Veliko finale pub kvizova Srbije održano je u degustacijnom centru čuvene Bebe Klekovače. U Bajnoj Bašti, a organizator finala je bio Bajnobaštanski čašijski kviz. Učestvovalo je 16 ekipa iz svih krajeva Srbije. Beograda, Pančeva, Niša, Kragujevca, Užica, Kosovske Mitrovice, Smedereva, Zemuna i Bajne Bašte. Bajna Bašta je dobila organizaciju velikog superfinala svih pub kvizova u Srbiji, skoro svih, jer nismo uključili sve, ali trenutno imamo 16 ekipa iz gradova kao što su Kosovska Mitrovica, Niš, Beograd, Zaječar, Kragujevac, Užice, Bajna Bašta, Pančevo. Imamo čak i jednu ekipu iz Zemuna, pošto se oni vode kao grad, sami za sebe. A organizovali smo ja sa još par ljudi, konkretno naš kviz čaršijski, i veliku zahvalnost moramo se zahvalimo u velikoj meri Bebe Klekovače, koja nam je ustupila ovaj divan prostor da ovdje sazovemo najbolje kvizaše iz cijele Srbije. Samo final će izgledati kao i svaki pub kviz u Bajnoj Bašti. Imamo 9 oblasti: opšta kultura, geografija, mozgalice, književnost, istorija, oblast večeri, muzika, film, i takmičari će davati odgovore na pitanja koja ja postavljam. Nakon svake oblasti proglašavat ćemo pobednika i nakon svake oblasti pobednik te oblasti dobit će vrednu nagradu koju su obezbedili sponzori iz našeg grada, koji su se stvarno odazvali u neverovatnoj meri. Svi su pristali da sponzorišu ovaj naš čaršijski kviz. Sve ukupni pobednici će dobiti nagradu koja će ih vratiti u Bajnu Baštu. Prvo mjesto će dobiti 2 noćenja sa doručkom u hotelu Tara, krstarenje kanjonom Drine do Višegrada i ulaznice za Most Fest, tako da vraćamo ih sve u Bajnu Baštu, kao i drugo mjesto koje će gostovati u objektima nacionalnog parka i isto dobiti neku nagradu koja će ih, da kažemo, naterati da se vrate u Bajnu Baštu i da je posete ponovo. Ekipe imaju do šest članova, mogu imati od 2 do 6, i uglavnom su sve ekipe popunjene sa svih 6 članova. Iz Bajne Bašte imamo jednu ekipu, tu ekipu čine naši sugrađani koji redovno dolaze na kviz i osvajaju ovaj čaršijski kviz, tako da to su najbolji takmičari iz Bajne Bašte. Pa prvo, došli smo kod prijatelja u goste, oni su svi bili kod mene prvi put u septembru prošle godine, a mi smo sad došli ovdje da se fenomenalno provedemo, da odmerimo snage koliko toliko, ali pre svega da uživamo u društvu s prijateljima. A ja imam 4 ekipe ovdje, moje su ekipe najbrojnije, imam 2 iz Pančeva, 2 iz Beograda, ukupno će biti 25 mojih igrača ovdje, čini mi se. Nadam se da ćemo opravdati očekivanje. Večeras je u Bajnu Baštu došla samo jedna ekipa, zbog specifičnosti situacije dole, još jedna ekipa koja se plasirala svakako kroz naš ciklus koji organizujemo dole u Kosovskoj Mitrovici, nije bilo u prilici da dođe, nisu mogli da se organizuju, tako da eto, večeras imamo jednu 6-članu ekipu koja će predstavljati mitrovačku kviz scenu, da kažem tako, i matični kvizomanijak, dakle kviz koji se dole organizuje pod mojim pokroviteljstvom. Pa što se tiče rezultata, ako pre svega na to mislite, polako, da kažem, napredujemo, ajde, pošto je ovo 4. Ovaj pub kviz prvenstvo u Srbiji koje se organizuje na osnovu nas samih organizatora, uvek je bilo, svaki put je bilo bolji plasman. Tako neka nastavi tom tendencijom da mi osvojimo jedan ciklus ovoga puta. Nadam se ovo da u prijatnom okruženju, ambijentu Bajne Bašte. Bajnobaštanski kvizaši su još jednom potvrdili da su među najboljima u Srbiji i da se s pravom ubrajaju među favorite na svakom takmičenju. U veoma jakoj konkurenciji zauzeli su 3. mesto. Ispred njih su pobednička ekipa iz Beograda i drugoplasirana ekipa iz Kosovske Mitrovice.